Ukrajina nema dozvolu Italije da koristi oružje koje joj isporuči ta zemlja da cilja mete na teritoriji Ruske Federacije, već ga isključivo može koristiti da bi se odbilo rusko napredovanje i garantovala sloboda zemlje, izjavio je ministar spoljnih poslova Italije Antonio Tajani. Tajani je rekao da Italija odbacuje rat i da ne može da obezbedi oružje za napad na Rusiju, prenosi rimski list Fatto Quotidiano. Italijansko oružje može se koristiti samo na teritoriji Ukrajine da bi se odbilo rusko napredovanje i garantovala sloboda zemlje. Jedno je koristiti ovo oružje na okupiranoj teritoriji, jedno je braniti Ukrajinu, drugo je reći da smo u ratu sa Rusijom, rekao je Tajani. Ministar odbrane Guido Crosetto je također rekao da italijanski ustav zabranjuje Italiji da dozvoli Ukrajini da gađa rusku teritoriju. Oružje koje dajemo Ukrajini se nužno mora koristiti za odbranu Ukrajine, što znači i napade na Ruse u Ukrajini, ali se ne može koristiti na teritoriji druge države, rekao je Crosetto, prenosi Tanjug. Prethodno su zapadni mediji objavili, pozivajući se na američke zvaničnike, da je administracija predsjednika SAD Josepha Bidena dala Ukrajini dozvolu da američko oružje koristi u napadu na Rusiju. Ali samo u blizini oblasti Harkova, Nemačka je danas također saopštila da će dozvoliti Ukrajini da koristi nemačko oružje za napade na ciljeve unutar granica Rusije.